Izgradnja mosta na Savi još nije počela, radove koči Hrvatska koja još uvijek nije osigurala svoj dio sredstava. Očekuju da će sredstva dobiti od međunarodnih financijskih institucija, no Evropska banka za obnovu i razvoj i Evropska investiciona banka još uvijek nisu pokazale interes za ovaj projekt. Most na Savi postao je problem koji u ovom trenutku BiH ne može riješiti. Sva dokumentacija, ali i sredstva BiH je obezbijedila prije 12 mjeseci. Čeka se na Hrvatsku koja pokušava dobiti kredit od međunarodnih finansijskih institucija. Nažalost, do današnjeg dana nismo još dobili no objection na izabranog izvođača. Dakle, prije 12 mjeseci dobili smo jasne garancije da bi u narednih 10 dana trebali završiti i ovu fazu i time stvoriti uslov da autoceste Federacije Bosne i Hercegovine počnu sa realizacijom projekta gradnje autoceste 10 ugovorenih kilometara plus naravno ovoga mosta na rijeci Savi. Na pitanje da li je istina da se EBRD i Evropska investicijska banka povlače iz regiona, pa zbog toga i toliko čekanje Hrvatske na kredit, ministar Hadžić kaže. Za nas to u ovom trenutku nije toliko važno koliko nam je važno da bilo koja međunarodna financijska institucija isprati ono što je obaveza hrvatske strane. Mi smo na neki način i taoci jednog ovakvog odnosa i međunarodnih financijskih institucija, jer ako ste pripremili sve i ako ste obezbijedili sredstva, završili dakle sve prethodne radnje, postavlja se pitanje je li zbog čega Bosna i Hercegovina, kojoj je to u stvari jedan od najvažnijih izlaza prema Evropi i Evropskoj uniji, mora trpiti i tolerisati dakle ovih 12 predugih mjeseci, jer do današnjeg dana smo skoro i mogli imati završen most, odnosno razmišljati o tome kada ćemo ga pustiti u funkciju. Ministar podsjeća da ukoliko u narednih nekoliko dana ne dođe do pripremnih radnji na vodostaju Save, na izgradnju će se morati čekati još nekoliko mjeseci. Most na Savi se ne može praviti kad nekome padne na pamet. On se može praviti kad zato, jeli, prije svega, meteorološki uslovi dozvoljavaju, a to je sigurno u narednih 2 do 3 mjeseca da iskoristimo ovu građevinsku sezonu i period lijepog vremena. Od EBRD-a i Evropske investicijske banke očekuju odgovor u narednih 10 dana, jer projekt izgradnje mosta na Savi, kažu, jednako je važan kako za Bosnu i Hercegovinu, tako i za članicu Evropske unije, Hrvatsku.